Predsjednik Republike Srbije Aleksandar Vučić primio je ambasadora Sjedinjenih Američkih Država Christophera Hilla sa kojim je razgovarao o bilateralnim odnosima, evropskim integracijama Srbije, kao i o dijalogu Beograda i Prištine i drugim aktuelnim pitanjima, saopšteno je iz kabineta Vučića. Na tom sastanku ambasador Hill je rekao da očekuje jasnu osudu ruske agresije. Potpredsjednika Dveri Ivana Kostića pitali smo koliko kapaciteta ima Srbija da se odupre američkim zahtevima i kako komentariše to što je Srbija već po međunarodnim telima osudila agresiju Rusije na Ukrajinu. Srpski pokret Dveri se ne slaže sa glasanjem naših predstavnika Ministarstva spoljnih poslova Ujedinjenih nacijama. Mi smo to javno osudili tako što smo i učestvovali u protestima u Beogradu. Održali smo i konferenciju ispred Ruske ambasade u znak podrške ruskom narodu, jer smatramo da Srbija nije imala potrebe da glasa protiv. To jest da glasa za te rezolucije koje su bile na strani Ukrajine, mogli smo da budemo suzdržani. To je neki naš načelni stav. Opet ponavljam, vezano za ovo pitanje za američkog ambasadora, to se nastavlja na ovo prethodno pitanje, oni i dalje vrše pritiske na Srbiju, nisu dobronamerni prema Srbiji, eksplicitni su po pitanju toga da mi moramo da priznamo Kosovo i Metohiju, tako da mi stvarno ne znam šta možemo u tim okvirima da razgovaramo sa svim tim predstavnicima zapadnih zemalja, prvenstveno Engleske, Amerike i Nemačke, i mi moramo da tražimo neko rešenje koje će nama dati sigurnost da mi možemo da sačuvamo svoj suverenitet. U tom smislu, apsolutno, mi iz Dveri smo apsolutno za što veću stratešku saradnju sa Rusijom, zato što Rusija štiti Srbiju u Savetu bezbednosti, spasila nas je 2015. godine kada je Velika Britanija podnela deklaraciju ili rezoluciju o tome da se srpski narod proglasi kao genocidan narod, i mi smatramo da je sada suludo, a u taj prilog idu ankete koje govore da 80% srpskog naroda danas vidi jedinu podršku Rusiji. Smatramo da moramo još više da se oslonimo na Rusiju, zato što Rusija u budućnosti, apsolutno sam uveren u to, može biti garant očuvanja suvereniteta, državnosti Republike Srbije i u političkom, i u privrednom, i u vojnom pogledu. Predsjednik Vučić je istakao da je Srbija posvećena političkom dijalogu i ulaganju dodatnih napora u cilju razvoja regionalnih odnosa u svim oblastima i dodao da za našu zemlju očuvanje mira i stabilnosti u regionu ostaje jedan od ključnih prioriteta, čime se Srbija pokazala kao ozbiljan i odgovoran partner.